stigla nam je oprema u vrednosti od preko 3000 evra za hemijsku laboratoriju. U pitanju su savremeni modeli instrumenta pH-metra i turbidimetra. Turbidimetar se koristi za određivanje mutnoće vode, u stvari za određivanje mutnoće rastvora. Bitno je napomenuti i to da smo mi uz ove instrumente dobili i standardne rastvore koji služe za baždarenje. I još jedna povoljnost, da tako kažem, je što se radi o portable instrumentima, to jest vrlo su pogodni za rad na terenu. Ne moraju dakle biti stacionirani u laboratoriji. Naši učenici će verovatno ići na neki terenski rad. Znači će pre svega svim učenicima, znači s obzirom na to da se ta materija radi tokom gimnazijskog školovanja i imaće naravno laboratorijske vežbe iz tih nastavnih oblasti, ali svakako će značiti i tradicionalno našim dobrim hemičarima, odnosno učenicima koji se uspešno takmiče na takmičenjem iz hemije na državnom nivou. Čini mi se da ravnomerno nekako raspoređujemo pažnju i ravnomerno ulažemo u nastavu svih predmeta. A što se tiče matematičkog smera, normalno je da su tu prioriteti matematika, fizika, hemija, biologija. Mi smo krajem ove godine takođe nabavili vrlo skupe mikroskope. Do sada su se koristili mikroskopi koji su nabavljeni pre 30-40 godina. Interesovanja dece su takva. Vežbe iz hemije, biologije, fizike su veoma bitne za što uspešnije sa ovladavanje gradiva. S druge strane, opremamo naravno i kabinete za društvene nauke, a naravno imamo saradnju sa departmanom za fiziku, departmanom za hemiju, sa filozofskim i filološkim fakultetom iz Beograda i tako. Izlazimo u susret interesovanjima naših učenika. I ako je raspust, u nekoliko učionica se radi, naši učenici su tu, njihovi profesori, odnosno njihovi mentori takođe rade sa njima, polako se zahuktavaju i ulazimo u onaj krug takmičenja.